razrađuje moju ideju da poreski sistem treba tako reformisati da podrži ono što nam je zaista najvažnije, a to je proizvodnja, konkurentnost, ekonomski rast i da smanji sivu ekonomiju. Dakle, nije dovoljno samo da imate obučenu poresku administraciju, morate imati takav poreski sistem koji vam u stvari omogućava da smanjite sivu ekonomiju. Ono što ova studija ili monografija, kako hoćete, razrađuje, jeste promena sistema u pravcu rasta poreza na potrošnju, to jeste PDV, a smanjenja fiskalnog opterećenja zarada. U tom smislu dobili bi ono što želimo, dakle, destimulisali bismo potrošnju i uvoz sa jedne strane i na taj način uravnotežili platni bilans. Sa druge strane, smanjili bismo troškove radne snage, naša radna snaga bi postala konkurentna, smanjili obim sive ekonomije i u stvari uticali smanjenjem troškova radne snage na smanjenje cene koštana proizvoda i veću konkurentnost izvoza.